Demontovan je i diskreditacija škole novinarstva koju njeguju vlasnici tabloida Vijesti. Godinama stvarana navika da se činjenice izvrću i prilagođavaju za lične i političke potrebe tandema Ivanović-Perović, sve češće nailaze na javne osude manipulisanih i zloupotrebljavanih sagovornika. Nakon sopstvene interpretacije teksta i činjenica agencije Reuters o slučaju Ćalović i oštrog demantije nekadašnjeg ambasadora Njemačke Piusa Fišera, samo u posljednjih mjesec i po, stiglo je i treće reagovanje na pisanje ovog tabloida. Naime, ruska ambasada u Podgorici saopštila je da nisu tačni navodi da je savjetnik predsjednika Rusije Vladimira Putina, Sergej Glazijev, poručio građanima te zemlje da bojkotuju Crnu Goru. Kazali su da članak koji je prenijet iz rosijske gazete sadrži komentar novinara Lista u pogledu trenutne situacije u bilateralnim odnosima između naših zemalja, te da su neke izdavačke kuće poput Vijesti tekst pretvorile u neku vrstu presude Crnoj Gori od strane ruskog rukovodstva, što ne odgovara istini.